U svom poluvekovnom postojanju koji obeležavamo naredne godine, prestižni Jagodinski festival Dani komedije prekidan je 5 puta. Ove godine se to ponovo dogodilo zbog pandemije koronavirusa, njegov nov termin održavanja planiran je za jesen. Od tih prekida samo jednom nije održan do kraja, nije održan 99. godine usled NATO operacije Milosrdni anđeo, kada smo 24. marta imali na sceni gostovanje Narodno pozorište iz Beograda sa predstavom Kokice, tako je bilo 70. godina usled pojave velikih boginja, tako je bilo 96. godine usled demokratskih promjena, tako je bilo 2003. godine usled ubistva premijera i kao što rekoh, 99. usled NATO bombardovanja i evo ove godine kada ćemo sam festival održati isto tokom jeseni. Jedan festival se priprema godinu dana, objašnjava direktor Petrović. Svako pomeranje je mnogo veći problem jer treba uskladiti nove slobodne termine pozorišta, druga angažovanja glumaca i celokupan prateći program. Sada nam je to mnogo veći problem nego spremiti sam festival, jer festival je stvar koja živi tokom cele godine. Mislim, publici je on vidljiv samo tokom takmičarskog dela od 20. do 27. marta i tokom održavanja pratećih programa tokom celog marta. Međutim, festival se sprema bukvalno čim završimo jedan festival, mi već 28. 29. marta krećemo sa pripremama za nov festival. I verujte, mi sad u situaciji kad smo imali apsolutno sve, što bi se narodski reklo, zacementirano, sa terminima, sa pozorištima, sa pratećim programima, došli smo u situaciju da sad sve to moramo pomerati za jesen. Ono što raduje sve posetioce, ali i glumce, je da je planirano da se jubilarni 50. festival Dani komedije održi u novom kulturnom centru u Jagodini, koji će biti jedan od najsavremenijih na Balkanu i zadovoljit će standarde svih pozorišnih trupa koje budu dolazile. Mogu sa ponosom da kažem da ćemo imati jednu od najboljih i najbolje opremljenih sala na Balkanu. Gospodin Goncić je više puta bio gost i našeg festivala i uopšte Jagodine, tako da zna koji su uslovi u trenutno postojećoj sali, ali verujte, ni to nije glumcima, profesionalcima nikada smetalo da odrade svoj posao do kraja, onako kako treba. Bez obzira na martovsko odlaganje 49. dana komedije, uveliko teku pripreme i za jubilarni 50. naredne godine. Radi se monografija posvećena festivalu kao i novi broj časopisa komedija.